O projektima, jednoj značajnoj manifestaciji, ali i planovima za budućnost, razgovarat ću jutros sa gospodinom Bojom Gašanovićem, načelnikom opštine Istočni Stari Grad. Dobro jutro i dobrodošli u jutarnji program BN Televizije. Dobro jutro vama, dobro jutro gledalcima BN Televizije. Ja sam morala malo da se našalim, obzirom da su ovdje znatno više temperature, nekako čini mi se da više preferirate vaš kraj nego Semberiju. Moram da kažem da je kod nas zaista lijepo i da su temperature ugodne za ovo doba godine, ali osjeća se ta klimatska promjena sigurno i kod nas. Svakako. Nadamo se da to neće uticati na poslovanje opštine Istočni i Stari Grad, jer čini mi se dosta posla je iza vas, ali imate pune ruke posla. Dosta toga će se uraditi i u budućnosti. Pa hajde negdje na početku da govorimo o institucionalnim kapacitetima opštine, o jačanju i povratku institucija. Pa ono što je jako bitno kod nas u našem gradu jeste da se grad sastoji od 6 opština i da smo mi jedna opština u tom sastavu. Opština Istočni Stari Grad od svog osnivanja imala je mnogo institucija. Naravno, tamo negdje od 2000. godine se vremenom gubile institucije, prenosile u druge opštine, spajale se institucije u opštinama, tako da smo u nekom periodu izgubili stanicu policije, izgubili geodetsku upravu, poresku upravu, da smo pogubili sve ono što bi nama trebalo da bude jako da bi zadržalo taj naš narod u toj opštini. Od šumskog gazdinstva, lovišta i tako dalje. Naša borba u 15 godina mog mandata je bila da što više ojačavamo opštinu sa institucijama i negdje smo nalazili na teške prepreke u vladi Republike Srpske da razumiju zašto nam trebaju određene institucije i nekako je sve napravljeno od prilike koliko imate stanovnika, da li je to bitno ili nije bitno. Ja smatram da je bitno postojanje svih opština i da je bitno postojanje institucija u opštinama. Tako da smo sa vremenom vratili stanicu policije, zahvaljujući ministru Lukaču, otvorili stanično odjeljenje na Trbeviću, znači ojačali pravo taj bezbjedonosni sektor. Onda smo uz pomoć vlade Republike Srpske završili i organizovali da imamo geodetsku upravu u opštini, tako da sada možete sve da završite što tiče imovine kod nas u opštini. Onda smo završili Zavod za zapošljavanje, onda smo napravili tu, proširili poštu, što je jako bitno reći i istaći. Zadržali smo elektrodistribuciju, čak što više smo je ojačali i kadrovski i svakako. I možemo tu da nabrojimo još Fond zdravstvenog osiguranja koji je isto kod našoj opštini. Sve to je sastavni dio jedne administracije. I kada imate jednu administraciju jaku na jednoj lokalnoj zajednici, sigurno i investitori i stanovnici te opštine bit će im lakše da tu borave, žive i završavaju i izvršavaju svoje obaveze. Privredni razvoj opštine Istočni Stari Grad ogleda se kroz 4 grane i da govorimo malo o postignutim rezultatima za svaku od njih, a evo vi kroz razgovor možete reći o čemu se radi. Pa, opština je definisala 4 pravca svog razvoja, to je drvna industrija, mineralne sirovine, turizam i poljoprivreda. Kada tome dodamo da imamo tehnološki park i da imamo prve zgrade IT sektora koje smo osnovali nekada već prije 7 godina i kada dodamo poslovnu zonu u Bulozima, evo ovih dana upravo treba da se otvore 2 poslovne zgrade koje trebaju da zaposle oko 70 radnika, mislim da smo zaista i uspjeli. Kada gledamo indekse rasta privrede kroz sve ovo vrijeme, nikada nije bio indeks rasta ispod 15%, nekad je znao da dođe i do 22%. Moram da kažem, ta drvna industrija, mi smo tako to napravili po zonama, da u nekim zonama imamo drvnu industriju i u nekim zonama imamo kamenolome naše, to su najveća kamenolome, rudnik Mermera Hreša i rudnik Lapišnica, krečnjaka koji zapošljavaju od 30 do 40 radnika u današnje vrijeme, gdje su plate, najmanja plata od 1800 maraka do 4000 maraka su plate u tim rudnicima. Što je nevjerovatno. Da, tako u naše vrijeme. I morate znati da tu rudnici moraju da imaju mnogo inženjera, razno raznih struka,
I šta je sada tu bitno reći? Kada to poredamo da smo mi jedna, kao što rekao, mala zajednica, ali imamo tu privilegiju da u tom bazenu Sarajevskom, istočno Sarajevskom, živi negdje oko 500.000 stanovnika. To je jedan veliko bogatstvo gdje možete da sve svoje proizvode prodate kada god pomislite, šta god da radite i što se tiče poljoprivrede i turizma, naravno, da ponudite nešto ako imate. Mi smo u poljoprivredi postavili negdje oko 150 plastenika. Imamo prve certifikate iz Vlade Republike Srpske da kažemo da želimo da napravimo pravog domaćina, čovjeka koji kod sebe kući, kad već živi na selu i ruralnom dijelu, može da ima sve ono što mu je potrebno za život njegove porodice, a da to sve bude zdravo i organski ispravno. I sve u svemu mislim da smo dosta toga uspjeli, da se narod pridržava toga i da želi da svako svoje domaćinstvo razvija i da bude pravi, ponosan srpski domaćin. A što se tiče turizma i te grane privrede, mi smo, mislim, na dobrom putu. Nemamo neku konkretno veliku ponudu, ali imamo tu planinu Olimpijsku Trebević, na kojoj smo uspostavili park prirode, što je jedno veliko dostignuće. Uspostavili smo regulacione planove, privukli značajan broj investitora i sada ovih dana se grade smještajni kapaciteti, hotelski kapaciteti. Mislim da ćemo tamo nekad za nove godine imati priliku da vidimo jednu zgradu koja je onako upečatljiva u Sarajevu i koja će biti ponos istočnog Sarajeva i naše opštine Starog grada i tako te neke komplekse. Mislim da u narednom periodu zaista taj turizam će biti velika prilika za naše stanovništvo, kako za opštinu Stari grad, tako sigurno i velika šansa za grad istočno Sarajevo. Sigurno je da će privući i veliki broj inostranih turista, jer kažu što Srpska ima, posebno Sarajevsko-Romanijska regija, to malo gdje ima ta netaknuta priroda. Pa sigurno je tako. Jedan grad koji ima šaroliku lepezu raznih prirodnih resursa koji se mogu staviti u funkciju. Morate da znate da kanton Sarajevo posjeti 1 milion turista. A taj 1 milion turista kroz našu dobru ponudu sigurno bi moglo da funkcioniše zaista dobro kad krenete od Sokoca pa preko Pala, Starog grada, Novog Sarajeva, Liđe, Trnova, Jahorne, Trebevića. Zaista je to jedna velika ponuda, pogotovo kada vidite ove klimatske prilike kakve su, a kod nas, hvala Bogu, još je dobro koliko toliko. Da. Zanima me i kakva je saradnja sa opštinama iz susjednih država. Evo, možemo konkretno navesti Crnu Goru, Srbiju. Zatim, kakva je saradnja sa gradom istočno Sarajevo, kantonom Sarajevo i opštinom Stari grad Sarajevo. Da li je to neka pozitivna praksa saradnje i kako to funkcioniše? Pa moram da kažem da smo mi se pozicionirali zaista dobro, misleći u smislu dobrosusjedskih odnosa, komšijskih, prijateljskih odnosa i tako isto u Srbiji, preko granične saradnje i u Crnoj Gori. Ono što mogu da kažem i da mi je čast, nama je bratska opština UB u Srbiji i nama je bratska opština Čajetina, Zlatibor. Zlatibor nam je jako bitan zato što Zlatibor ima neku geografsku širinu i visinu i sve ono što treba kao da ste kod nas. A druga stvar, oni imaju pozitivna iskustva kako da od jednog malog sela i malog gradića naprave mjesto koje posjećuje mnogo turista i koji, kao što znate, zaista i lijepo izgleda i može da se pohvali dobrim budžetom. Nekada Zlatibor imao budžet 2000. godine 200.000 eura, a danas ima 40 miliona eura. Tako da smo i mi negde pozicionirali se da u budućnosti za nekih 10 godina dođemo do 20 miliona maraka i to bi nam bilo jedno veliko iskustvo. Sa njima smo u svakodnevnoj komunikaciji da možemo da razgovaramo i pričamo o tome. A što se tiče pozicioniranja u Crnoj Gori, za slavu, ako Bog da, 9. augusta treba da potpišemo bratimljenje s opštinom Žabljak i ona nam je jako bitna zato što je ona ruralnog karaktera, a zaista znate da je posjećuje mnogo turista i da oni imaju svoje iskustva. Tako isto i Plužine. Šta reći u gradu istočno Sarajevo? Imamo saradnju sa svim opštinama, svim načelnicima, sa gradom istočno Sarajevo, gradonačelnikom. Evo, ovih dana ćemo
i neke projekte da radimo, zajedničke renoviranja nekih institucija, skupštinskih sala i tako dalje, kapitalne projekte. A sa kantonom Sarajevo imamo dobru saradnju, s opštinom Stari grad. To je dugogodišnja saradnja i mogu da kažem da je to na jednom svakodnevnom nivou, jer mi načelnici smo menadžeri. Mi moramo da razumijemo da imamo entitetsku liniju 40 km dužnih, da je to administrativna linija, da moramo da poštujemo administrativnu liniju i da imamo entitetsku liniju i da to sve zajednički moramo da savladamo, da ne gledamo gdje ko živi, nego da li čovjek ima struju, vodu, kanalizaciju, infrastrukturu i sve tako dalje. Sa kantonom Sarajevo zaista dobro sarađujem i sa njima imam dobru, korektnu saradnju što se tiče infrastrukturi. U ove prošle dvije godine investirali su oko 2 miliona maraka u istočni Stari grad, u asfalt i vodu. Ove godine se nadamo da ćemo imati neke investicije oko 800.000 iz kantona, a što tiče federacije imamo dobru saradnju sa gospodinom Dizdarom koji je ministar federacije izbjeglica i raseljena lica, mislim neke projekte. Ono što je svakodnevna saradnja i što moram da kažem da se u prošlih ovih godina, 2-3 godine popravila, to je saradnja sa vladom Republike Srpske i mislim da su konačno u vladi razumjeli zašto je bitno da imamo Stari grad, zašto je bitno da rješimo neke imovinske odnose i šta je ono bitno da bi opština imala da može da se razvija nekim kontinuitetom. Svakako. Ono što mnogi željno iščekuju jeste manifestacija Jagnjijada. Iz godine u godinu privlači veliki broj posjetilaca i sigurna sam da će slučaj biti i ovog puta takav. Ponosni ste na ovu manifestaciju, čini mi se, svi iz organizacionog odbora i evo možemo događaj najaviti za nedjelju, je li tako, 30. juna? Pa moram da kažem da zaista jesmo ponosni zato što je ovo 12. po redu gastroturistička manifestacija. A to je priča kada sam ja živio u Njemačkoj i bio sam na Oktoberfestu 3 puta i onako razmišljao sam šta bi moglo da bude u našem kraju, a da onako bude interesantno da se razvija kao manifestacija. A pogledajte, Oktoberfest je nastao 1810. godine i to je 200 nešta godina kako postoji ta manifestacija i dostigala neki milijun posjetilaca i tako dalje. Ne vidim razlog da mi ne budemo neko ko može da u ovome kraju predvodi jednu takvu manifestaciju gdje želimo da spojimo, kao što sam često pominjao, znači turizam, da možete posjetiti naše mjesto, a ujedno da imate i tu gastro ponudu, a da spojimo i poljoprivredu, stočarstvo, tako da naši domaćini mogu da prodaju mnogo jajnjaca taj dan, jagnjadi, i da to od toga pokrenemo jednu čitavu ekonomsku priču. Pa vjerujte vi meni, kada vas posjeti od 6 do 10.000 ljudi, onda morate da zamislite koliko je po ovim parkinzima, možete da vidite koliko je nasuto samo goriva, pića, mesa, svega onoga što ide uz tu priču. To je negdje nekih sigurno milion maraka se u okruženju potroši. Ove godine imamo naravno najave i to me posebno raduje mnogo predsjednika opština iz Srbije, iz Crne Gore, sa svojim delegacijama iz Sarajeva, istočno Sarajeva, širom Republike Srpske i Hercegovine. Mislim da u svakom slučaju mi moramo da budemo dobri domaćini, mi moramo da ono što koristimo svakodnevno pokažemo drugim ljudima da treba da vide. I ovdje ova priča zašto je kod hrama. Pa to je jedna sabornost, a druga stvar, pokazujemo zaista dobru volju da svak može da dođe kod nas i da bude sigurno mi da budemo dobri domaćini, da ga ugostimo, da se dobro provede. Dobar je kulturno-umjetnički program, što za naše uslove sigurno je onako taman, da. Što bi rekao. Ko će doći ove godine i da li su, evo da kažemo, svi koji nas možda sada gledaju pozvani da se pridruže ovoj velikoj manifestaciji? Ekipe su već svoje prijave, je li tako, dostavili? Pa da, ekipe dostavljaju svakodnevno svoje prijave. Do 28. je otvoren poziv za ekipe. Nismo zadovoljni, nego smo prezadovoljni odzivom ekipa. Naravno, pozivamo sve ljude koji vole takve manifestacije, kao što su Jagnjijada, da dođu kod nas, da se kod nas provedu. Imamo, na primjer, zaista dosta
ekipa iz Slovenije i ekipa koji dolaze dan prije, a odlaze dan poslije. I sve to govori da je to pun pogodak, da ljudi prepoznaju našu ovu malu opštinu, Istočni Stari Grad, po toj manifestaciji, kada negdje pričate, onda kao, znamo, to je na Vučoj Luci manifestacija jagnjada. Jeste. Ja ne znam, gospodine Gašanoviću, da li vi imate neki čarobni štapić, ali šta je meni privuklo pažnju? Vi na jednom mjestu okupite sve načelnike i gradonačelnika Istočnog Sarajeva i zaista tu je jedna lijepa atmosfera, pokazuje se ta saradnja na pravi način, ali dajete primjer drugima. Pa moram da nešto kažem, da je to zaista kod nas i lijepo vidjeti, da ljudi iz različitih partija dolaze na jagnjadu, da se druže, da daju izjave za sve televizije koje god budu tu, a obično budu sve medijske kuće koji su i pokrovitelji tog programa taj dan. I ove godine je prilika velika za nas i čast što je Ministarstvo turizma i trgovine dalo mišljenje da manifestacija prelazi u republički nivo i da to mišljenje će donijeti lično gospodin ministar Šulić. On će otvoriti manifestaciju i kroz tu priču oko mišljenja od posebnog interesa za Republiku Srpsku što se tiče gastronomskih manifestacija možemo da krenemo u brendiranje našeg jagnjade i to će biti posebna priča. Kolege iz okruženja me uvijek poštuju, cijene i uvažavaju moje stavove kako što se tiče politike, privrede, sigurno cijene moje mišljenje. I naša ekipa će biti tamo u nedjelju 30. juna. Nedjeljno popodne će biti realizovano izvučje luke direktno sa jagnjade, tako da ćemo i putem BN televizije moći da vidimo onu pravu sliku. A ono što vam ja želim jeste povoljne vremenske prilike. Trebalo bi evo stabilizacija vremena od petka. Nadamo se da će biti lijepo u nedjelju. Pa nadam se da će biti lijepo vrijeme. Vama hvala na pozivu da gostujem u jutarnjem programu, a ekipi BN-a želimo dobrodošli. Možda je ovako da se dogovorimo pred slavu opštine Istočni Stari Grad, da se još jednom vidimo pa da rezimiramo možda i cijelu godinu šta je sve urađeno i kakvi će biti planovi. Može, hvala vam. Hvala vam najljepše.